U okviru državnog programa obeležavanja 100-godišnjice od početka Prvog svetskog rata, Narodni muzej Kraljevo i Istorijski arhiv Kraljevo i Narodni muzej Kragovac pripremili su izložbu Šumadijska divizija 1914. do 1918. godine. Šumadijska divizija imala je važan ratni put od bitke na Ceru, Kolubari, povlačenjem preko Albanije i najveća zasluga joj je u probijanju Solunskog fronta 15. septembra 1918. godine. 15. godine posebno se istakla Šumadijske divizije prilikom Makenzenove ofanzive, pogotovo 19. i 11. i 12. pešadijski puk u bitkama kod Smedereva, da bi kasnije, braneći Srbiju, odstupila preko Kosova zajedno sa ostalim armijama preko Crne Gore i Albanije na krv, a zatim reorganizovana, prešla je na Solunski front, gde je takođe u prodboju Solunskog fronta septembra meseca 1918. godine odigrala ključnu ulogu, jer Solunski front je probijen baš na delu fronta gde je bila druga srpska armija, u čijem je sastavu bila Šumadijska divizija. Ideja, znači, arhiva, muzeja, naših kolega iz Kragujevca je upravo u tome da na pravi način predstavimo tu borbu i jednostavno ostavimo mlađim pokolenjima nešto čime oni mogu da se ne samo diče, nego mnogo toga da nauče, jer u budućnosti osjećam da će nam trebati to. Na preko 50 izložbenih panoa sa preko 300 trodimenzionalnih predmeta, oružje i vojne opreme, uniformi vojničkih pisama, do sada malo poznatih fotografija rađenih sa negativa na stalku i katalogom na 300 strana, ovom izložbom su predstavili jednu od srpskih vojnih formacija, Šumadijsku diviziju, koja je u okviru druge armije predvođena vojvodom Stepom Stepanovićem, dali izuzetan doprinos u svim značajnim dejstvima, prateći paralelnu sudbinu običnog vojnika. Fasciniram količinu materijala koji je dopremljen, pripremljen, postavljen i izložen u ovoj galeriji Narodnog muzeja u Kraljevu, a koja govori zaista o duši jednog čoveka koji je vojnik i koji je kao vojnik prepešačio čitavu Srbiju, Makedoniju, Albaniju, Grčku, otišao, borio se, vratio se i pobedio. Dakle, ovo nije priča samo o jednoj vojničkoj jedinici, kao što je Šumadijska divizija tokom Velikog rata. Ovo je priča i o jednom malom, običnom čoveku, seljaku, građaninu, koji je učestvovao u Velikom ratu. Izložba Šumadijska divizija, koja će biti do 20. januara u Narodnom muzeju Kraljevo, realizovana je sredstvima Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije.